Svakodnevnu vojnu uniformu oficiri Niša zamenjali su svečanom, paradnom, bar na jedno več. Pod ruku sa damama u svečanim balskim haljinama zaigrali su Kraljevo kolo i valcer na oficirskom balu koji je od 2015. godine, kada je obnovljen, već prerastao u tradiciju. Kada smo na ovakvim svečanostima, kao što je ova svečanost gde smo večeras, mi smo elegantni. Kada smo na vežbama, možda smo malo prljavi, ali smo i tada jednako časni i elegantni u duši i u onim zadacima koje realizujemo. Vojna čast je važna, kažu, jer i na taj način, kao i kroz oficirski bal, čuvaju tradiciju na slavnu srpsku vojsku i čuveni gvozdeni puk. Ove godine plešu u čast Dana državnosti i Dana žena. Petu godinu za redom organizujemo oficirski bal za pripadnike vojske i Nišlije sa ciljem da se pesmom, igrom, valcerima prisetimo starih tradicija, da čuvamo tradicije, a posebno tradicije srpske vojske i našeg gvozdenog puka. Prvi oficirski bal organizovan je 1852. godine u Beogradu. U Nišu je ta tradicija ustanovljena nakon oslobođenja od Turaka 1878. godine. Održavao se sve do 1941. godine kada je ova tradicija prekinuta. U Nišu je oficirski bal obnovljen pre 5 godina na inicijativu komandanta kopnene vojske general potpukovnika Milosava Simovića.